Pozdrav svima, dragi moji prijatelji. Dobrodošli na moj YouTube kanal. Sada je na redu knjiga Otkrivenje, stih po stih, ili Biblija stih po stih. Ostalo je još jedno poglavlje koje se bavi mrakom greha, mrakom zla. To je 20. poglavlje knjige Otkrivenja, gdje imamo opis svezanog satane, šta se dešava nakon drugog Hristovog dolaska, šta se dešava sa zlima, šta se dešava sa satanom, dragonom, i šta se dešava s ovim svetom u vreme milenijuma od 1000 godina. I onda nakon toga sledi 21. i 22. poglavlje koje govori o novom nebu i o novoj zemlji. To je jedan zaista izvrstan opis nagrade onima koji su izabrali stranu svetlosti, istine, pravde i onoga što je stvorio tvorac za one koji žele da žive na slavu njemu. I 20. poglavlje opisuje taj milenijum. Već sam rekao da imamo 6000 godina istorije greha na ovoj zemlji, koje kada se navrše dolazi 7000 godina. Mi živimo tu negde u vremenu kada treba da se navrši tih 6000 godina. Sad koje godine i kada i koliko, to niko od nas ne zna. Ali smo tu negde blizu. Postoje određene matematičke izračunavanja, ali verovatno nemamo dovoljno broj podataka da bi bilo to precizno i tačno kako se tamo računa. Zato znamo da je vreme sada, a kada, tačno koje godine i kojeg dana, to ne znamo. I videh anđela kako silazi s neba. I stalno imamo tu izjavu i videh otvoreno nebo. I onda posle ovoga čuh, ili recimo evo samo gledamo delove posle ovoga, vide drugog anđela i vide jedan od sedam anđela. I onda kaže, čuh snažan glas iz hrama i vide drugi veliki čudesni znak i vide i vidi jagnje stajaše na gori Sionskoj i vide anđela kako leti posred neba. To su stalna viđenja, zato se Otkrivenje zove hazon, vizije koje dobija Jovan. I ovde kaže, i vide anđela kako silazi s neba, koji je imao ključ od bezdana i veliki lanac u svojoj ruci. I savlada Aždaju, staru zmiju. Aždaja ili dragon ili zmaj, stara zmija, koji je đavo i satana i sveze na 1000 godina. Što znači da kada Hristos dođe, satana će biti svezan moćnim lancima na 1000 godina, a on ovdje ima tri imena, sve za Aždaju ili zmaja, staru zmiju, Nahaš. Zašto staru zmiju? Pa to je ona zmija iz Edemskog vrta koja je prevarila Evu, koja je đavo. Đavo znači onaj koji je opadač, onaj koji ogovara, onaj koji podmeće, onaj koji kleveta, onaj koji svojim jezikom čini zlo. I satana, i danas zaista ima mnogo đavola, mislim među ljudima, koji klevetaju, ogovaraju, koji govore pogrdno drugim ljudima, koji lažu, koji napadaju, koji izmišljaju. I reč satan znači protivan. On je protivnik, otvoreni, drski protivnik Božji. I sveza je na 1000 godina. To je taj milenijum kada će zemlja biti pusta, 6 dana radi, a 7. dan počiva i 6 godina obrađuje zemlju. A 7. godinu neka počiva da se odmori. I 6000 godina ljudi nisu dali odmora ovoj zemlji. Oni je koriste i rabe svakoga dana, svake godine. Nema 7. godine kada zemlja odmara. Čak ni Jevreji nisu to poštovali, pa su onda otišli u Babilon. 70 godina je zemlja Izraeljeva bila pusta, nije obrađivana, zato što oni nisu u prethodnom periodu dali vremena, to je tu 7. godinu kada zemlja treba da odmara, a generalno gledano celi svet koje je Bog stvorio, za koje je rekao 6 dana radi, 7. dan počivaj ili 6 godina obrađuj zemlju, 7. godina neka odmara, jednostavno je ne daju je mesta da odmara. I satana 6000 godina rabi ovaj svet, iscrpljuje zemlju, iscrpljuje ljude, gospodari njima i nanosi ogromno zlo i sada je svezan na 1000 godina i to je milenijum pustoši. I sveza je na 1000 godina. Zato se kaže milenijum pustoši ili 7000 godina kada će ovaj svet počivati. Pa je bacio u bezdan,
Bezdan je zapravo mesto duboko, koje bezdan, se kaže da su to duboke jame, bez dna. E sada, gde je taj bezdan, to baš ne znam da vam kažem. Baci u bezdan i zaključa i zapečati nad njom. I Gospod, kada nešto zaključa i zapečati, to niko ne može otvoriti. I kada Gospod to otključa i otpečati, to niko ne može zatvoriti i zapečatiti. I baci u bezdan i zaključa i zapečati nad njom, da više ne dovodi u zabludu narode dok se ne navrši 1000 godina, posle toga treba da bude odrešena na kratko vremena. Dakle, kada se ne vrši 1000 godina, evo, ako smo sada u nekom vremenu blizu završetka 6000 godina, onda nakon ovog perioda sledi 1000 godina kad je Satana svezan i kad je ova zemlja pusta. I kada se ne vrši 6000 godina, on će biti ponovo odrešen da radi ono što je naumio. I ponovo da bude odrešena na kraju, na kratko vremena. Posle toga treba da bude odrešena dok se ne navrši 1000 godina, a posle toga treba da bude odrešena i to na kratko vreme. Dakle, taj Satana će biti odrešen, taj dragon, nakon toga. I videh prestole, to su isti oni prestoli iz 4. poglavlja knjige Otkrivenja koji se spominju na više mesta, i oni što sedoše na njih, i bi dano da sude, dakle, taj božanski sud, šofet, i videh duše pogubljenih zbog svedočanstva za Hrista, to su od Aveljeve krvi pa do Hristovog drugog dolaska, za reč Božju, to je sveta knjiga Biblija koju su oni svedočili, iz koje su propovedali, koji se ne pokloniše zveri, zver je religiozno-politički sistem, ni njenom liku, to je lik one zveri koja je imala ranu smrtnu, iz rana se iscelila, koji ne primiše žig na svoje čelo ni na svoju ruku i poživeše i zacariće se s Hristom 1000 godina. Imamo dva događaja. Satana je svezan na 1000 godina, zemlja je pusta 1000 godina i videh prestole i one koji su, da to se dakle ne dešava ovde na zemlji, jer prestoli tih 24 starešina, 24 prestola, Božji presto, i već smo videli iz 14. poglavlja knjige Otkrivenja, iz 7. poglavlja knjige Otkrivenja, iz 15. poglavlja knjige Otkrivenja, da zapravo se radi o Božjoj kući, Božjem hramu, Božjem prebivalištu, tamo gde je Bog. I oni koji su uzeti sa zemlje, koji su vaskrsli, o čemu govori apostol Pavle u Korinćanima 15. poglavlja, o čemu govori apostol Petar, o čemu govore drugi biblijski tekstovi u Novom Zavetu i gde govori o tome knjiga proroka Danila, najbliže 12. poglavlje, zapravo svedoči o tome šta će se tada dešavati. Za reč Božju, koji ne pokloniše se zveri, ikoni njezinoj i tako dalje, i zacare na svoju ruku i na svoja čela, i zacariće se sa Hristom 1000 godina. Oni su carevali s Hristom 1000 godina. E sad, imamo onaj tekst u Petrovim poslanicama, imamo i na drugim mestima gde kaže da je pred Gospodom u psalmima jedan dan kao 1000 godina i 1000 godina kao jedan dan. Prema tome, to carovanje sa Hristom na tronu, jer mi kad kažemo 1000 godina, to je ciklus kretanja sunca nad zemljom, godišnji ciklus koji se napravi u toku jedne godine i onda 1000 tih ciklusa, ali mi nemamo izveštaj u Bibliji da postoji takav sunčev ciklus i sunčevo kretanje tamo gde je Božji tron. Prema tome, tamo to može biti jedan dan, a ovde se može navršiti u ovom svetu koji će biti pust tih 1000 godina, 1000 tih ciklusa. A ostali mrtvaci, znači svi oni koji su pobijeni, ne oživeše dok se ne navrši 1000 godina. U vreme drugog Hristovog dolaska imamo vaskrsenje pravednih. Nakon tih 1000 godina imamo vaskrsenje suda, vaskrsenje zlih koji nisu prihvatili spasenje. Počev od Kaina, sad ne znam, možda se oni pokajao kasnije, to mi ne znamo,
Ali počev od Nimroda i tih ljudi koji se nisu kajali prepotopnog sveta, koji je ustao protiv Boga, ljudi tokom čitave istorije koji su negirali Boga, koji su išli za nekim svojim bogovima, obožavali demone, obožavali pale anđele, obožavali biljke, životinje, drveće, svašta, kamenje i svašta nešto. Svi ti ljudi će biti u prahu zemaljskom dok se ne navrši ta 7000-ita godina ili 1000 godina, milenijum, kad je Satana svezana. A ostali mrtvaci ne oživeše dok se ne navrši 1000 godina. Ovo je prvo vaskrsenje. Dakle, imamo prvo vaskrsenje u vreme drugog Hristovog dolaska. Blažen je svet onaj koji ima udeo u prvom vaskrsenju, nad ovim druga smrt. Nema deo. U prvom druga smrt nema deo, nego će oni biti Božji i Hristovi sveštenici i carovaće s njim 1000 godina. Svako ko je vaskrsao u prvom vaskrsenju iz 1. Korinčanima, 15. poglavlja, gde je to lepo opisano, imamo i u Petrovim poslanicama, oni će carovati s Hristom 1000 godina. Dok, a kada se navrši 1000 godina, kada prođe taj sedmi milenijum, Satana će biti oslobođen iz svoje tamnice. Biće pušten iz tog bezdana. Izaći će da dovodi u zabludu narode na sva četiri kraja zemlje, Goga i Magoga, da iskupi za rat koji je boj kao morski pesak. I izađoše, nakon tih 1000 godina biće vaskrsnuti svi nepokajani grešnici od Adamovog vremena do Hristovog drugog dolaska. I ovde kaže, Satana će biti pušten da ih ponovo dovodi u zabludu na četiri kraja zemlje, istok, sever, zapad, jug, Goga i Magoga, i to je jako interesantna tema, da ih skupi za rat koji je broj kao morski pesak. Jednostavno, kada uzmemo sve generacije prepotopne, kada uzmemo sve generacije od Noevih dana do Hristovog drugog dolaska, to će biti ogromno mnoštvo ljudi, generala, vojskovođa, ratnika, ljudi svih staleža, svih rasa, svih boja, svih nacionalnosti koje će biti tu. I oni će izaći na širinu zemlje da opkole tabor svetih i voljeni grad, zato što će Hristos spustiti novi Jerusalim na zemlju pre nego što vaskrsnu grešnici i pre nego što Satana bude bio oslobođen. I onda će oni pokušati da zauzmu taj novi Jerusalim o kome ćemo čitati u 21. poglavlju kako on izgleda. Izađoše na širinu zemlje pa opkoliše tabor svetih i voljeni grad, to je novi Jerusalim, i siđe vatra s neba od Boga i spali ih. I kada se oni budu spremili, jer čitali smo u 16. poglavlju da ona tri nečista duha idu svim carevima sveg vasionog sveta da iskupe za boj velikog dana Boga svedržitelja, u 19. poglavlju smo videli da su se oni spremili da ratuju protiv onoga koji dolazi na konju belom, ali ne mogu da ratuju jer drugi Hristov dolazak sprečava taj proces. I nakon 1000 godina kada budu vaskrsnuti svi ti grešnici i svi ti zlikovci, i svi ti prevaranti koji danas žive, oni će skrenuti u napad na novi Jerusalim. I naravno, sići će vatra s neba i spalit će ih i više ih nikada neće biti. I siđe oganj s neba i pojede ih. I đavo pojede ih, što znači vatra je sišla, spalila ih i više ih nema. Isto kao što su onih 250 Levijevih sinova koji su hteli da oni kao leviti, koji nisu bili predviđeni da budu iz Aronove porodice, da budu sveštenici, su hteli da služe kao sveštenici u hramu i sišao oganj s neba i spalio ih. Jednostavno spalio. Kao što su dva sina Nadav i Avijud, Aronovi, bili spaljeni jer su uzeli nedozvoljeni oganj, isto će se desiti i ovde. A đavo koji ih je dovodio u zabludu, sam Satana, bi bačen u zabludu. Zašto? Zato što ih je lagao i varao. Bi bačen u vatreno i sumporno jezero, gde je zver, taj religiozno-politički sistem, lažni prorok, ta religija koja nema veze sa Bogom, lažni prorok, i bit će mučeni danju i noću
za svu večnost će biti spaljeni u tom ognjenom jezeru. I naravno, ovde stoji u sve vekove, to jest njihovo uništenje, njihova muka će biti nauk za sve vekove. Oni će biti spaljeni, Satana će biti spaljen, zver će biti spaljena, taj je religiozno-politički sistem, lažni prorok će biti spaljeni i bit će uništeni za sve vekove, da ih više nikada ne bude, a neće biti mučeni kroz svu večnost i stvarani i mučeni, to je potpuno besmisleno. I videh veliki beli presto, to je presto Božji, i onoga što sedi na njemu, od čijeg lica pobegoše zemlja i nebo, i ne nađe im se mesta. Jednostavno, ovo kopno koje mi imamo i ovo nebo koje mi imamo će biti izmenjeno u vreme drugog Hristova, trećeg Hristovog dolaska. I videh mrtvace, te koji su vaskrsnuti u poslednjem tom vaskrsenju ili u drugom vaskrsenju, velike i male, gde stoje pred prestolom, a knjige se otvoriše i jedna druga knjiga bi otvorena, to je knjiga života. I u tu knjigu života su upisana imena ljudi koji su rođeni na ovoj zemlji, koji su živjeli na ovoj zemlji, ali neće sva imena ostati u knjigu života. I mrtvacima se sudilo na osnovu onoga što je napisano u knjigama. To je knjiga života, knjiga za spomen. I ono što su činili u životu, po delima njihovim, i zato Hristos kaže kada dođe Sin čoveči, daće svakome po delima njegovim. I u Bibliji postoje dve vrste dela, postoje dela vere koja činimo kada Gospod Hristos stane u nama Duhom Svetim i čini da živimo u skladu sa 10 Božjih zapovesti, sa 10 Božjih reči, ili imamo dela zakona, ljudi koji se trude da budu dobri, ali nikako je to nije moguće. I mrtvacima se sudilo na osnovu onoga što je napisano u knjigama po delima njihovim. I more dade svoje mrtvace, svi oni koji su se podavili u moru, koji su u njemu, i smrt, to je grob, dade svoje mrtvace, svi oni koji su u grobovima i u njima. I svako bio osuđen po delima svojim. Svakome će biti dato po delima njegovim. I blago onima koji su obučeni u haljine Hristove pravde. Blago onima koji su oprali svoje haljine i ubelili u krvi jagnjetovoj. Blago onima koji hodaju u haljinama Hristove pravde, koji ne hodaju u svojoj pravdi, u svojim haljinama. Jer ovi će primiti po svojim delima, a sva ljudska pravda je kao nečista haljina. I smrt i grob behu bačeni u vatreno jezero. Ovo je druga smrt. Što znači druga smrt, to je to je večna smrt koja nakon koje više nema ničega. I ovo je druga smrt, vatreno jezero, to je večno uništenje. I kogod se ne nađe upisan u knjigu života, bit će bačen u vatreno jezero. Što znači da će oganj na kraju spaliti sve one koji su odbacili evanđelje. Sve one koji su odbacili Hrista. Sve one koji su odbacili svetlost Božju, pečat Božji, spasenje Božje, krv Hristovu koja je očistila naše grehe, haljine Hristove pravde koji su mislili da je njihova dobrota dobra i da su oni dobri, da tvorac mora računati s njihovom dobrotom na kraju, njihova imena neće ostati u Hayin Sefer, u knjigama, u knjizi života koja se vodi za svakog rođenog na ovoj zemlji. I naravno, kada se sve to završi, u naredna dva poglavlja ćemo čitati o novom nebu i o novoj zemlji gde pravda živi, gde ćemo vidjeti neke detalje kako će izgledati ovaj svet u kome mi živimo kada se sve ovo završi, svih tih 7000 godina, 6000 godina greha, 7000 godina milenijum, godina milenijuma, to je 7. milenijum kada se i on završi, mada će to biti jako kratko vreme za one koji su spašeni, jer će oni biti kraj Božjeg trona i tamo ne teče vreme, niti imamo sunce kako što ga imamo ovde, niti ovde teče vreme, niti tamo teče vreme kao što teče ovde. I tada će se sve završiti i Biblija kaže da smrti više neće biti ni bolesti, ni žalosti, ni tuge, niti bilo čega, jer prvo prođe i gle sve novo postade. I neka vas blagoslovi Gospod, dragi moji prijatelji, da ne budete u
drugom vaskrsenju nego u prvom vaskrsenju, da vaša imena ostanu u Hayim Sefer, u knjigu života, da prihvatite pravdu Hristovu i haljine Hristove pravde, da se ne uzdate u vašu pravdu, u vašu religioznost, ono što vi činite, nego u onome što je Hristos učinio za vas, da verom prihvatite taj neizmerni Boži dar i Tvorac će vas blagosloviti i sačuvati i dati vam novo srce, novi um i novi život. Da si blagosloven, Gospode, Bože naš, za ovu preveliku istinu koju imamo iz Tvoje reči, iz Tvoje svete knjige, blagoslovi nas i pripravi za Tvoj slavni dolazak, pripravi nas za milenijum koje je pred nama, pripravi nas da se susretnemo sa Tobom i da naša imena mogu ostati u knjigu života. Obuci nas u haljine Hristove pravde, operi nas krvlju Hristovom i zapečati nas za dan Tvoga dolaska, jer smo mi nemoćni da bilo šta promenimo kod sebe, a Tebi sva slava, sila, moć i čast. Neka je uzvišeni naš Bože u ime ljubljenog Sina Hrista u sve vekove vekova, do veka večno. Amen. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.